Interesovanje investitora za otvaranje fabrika u Knjaževcu opredelilo je lokalnu samoupravu da počne aktivnosti na otvaranju slobodne zone. Svoje iskustvo na tom planu domaćim privrednicima preneo je dr. Dragan Kostić, direktor Slobodne zone Pirot, prema oceni uglednog Financial Timesa najuspešnije u Evropi. Mi u Srbiji imamo 15 zona, sve rade jako dobro, svaka od njih ima po jednu multinacionalnu kompaniju, oko njega se razvijaju mala i srednja preduzeća i tamo gde treba dodatna podrška investitorima, mi osnivamo slobodne zone. Pirot je slobodna zona koja je napravljena 1996. godine, od tada sam ja radim taj posao. Proširili smo se prošle godine na Babušnicu i Dimitrovgrad, imali smo i poziv opštine Knjaževac da vidimo da li je moguće i mislim da jeste. Imate izuzetnu lokaciju u kojoj bi moglo da se da režim slobodne zone. Tako da svaka proizvodna kompanija će, i one koje su postojeće i one koje će ići nove dolaziti u brownfield ili neke greenfield, moći će da koriste režim slobodne zone, poslovanje bez PDV-a, poslovanje bez carine, ali i poslovanje sa različitim servisima i olakšicama koje pomažu glavni biznis onih koji to rade. Trudimo se da budemo servis privrednicima i u Knjaževcu stvorimo dobar poslovni ambijent, kazao je predsednik opštine Milan Đokić. Pošto je Knjaževac u čitavoj Timočkoj krajini opština sa najviše malih i srednjih preduzeća i sa najviše uposlenih u malim i srednjim preduzećima, veliki broj tih preduzeća su izvozno orijentisana preduzeća i svakako da će poslovanje u režimu slobodne zone svima njima omogućiti da rade bolje, da upošljavaju veći broj radnika i da ih bolje plaćaju, što nam jeste cilj. S druge strane, svakako ćemo biti atraktivniji i za neke investitore koji će možda upravo Knjaževac opredeliti za lokaciju za neku svoju buduću investiciju. Nakon izrade elaborata ekonomske isplativosti i njegovog usvajanja od strane Vlade Srbije, opštinu Knjaževac očekuje infrastrukturno opremanje prostora slobodne zone u kojem će moći da se obavlja i proizvodna i uslužna delatnost uz znatne olakšice i zaposli veliki broj ljudi. Kako se na skupu u Domu kulture čulo, slobodne zone su jedan od instrumenata za privlačenje direktnih stranih investicija.